Na internet platformi Moj odbornik zastupljeno je 20 lokalnih parlamenata. Web portal i mobilna aplikacija sadrže osnovne podatke o odbornicima kao i odnos stranaka u parlamentu. Pored toga na sajtu www.mojodbornik.rs je omogućen i dijalog kroz odbornički VIP i građanski blog. Predsjednik Skupštine grada Siniša Sević podsjeća da Novosadski parlament od 2006. godine ima svoj sajt koji sadrži gotovo identične podatke i da je veoma važno da građani mogu da se obrate odbornicima pojedinačno sa konkretnim pitanjima. Vrlo je bitna ta veza i komunikacija odbornika i građana. Vrlo je bitno da su građani u prilici da kontaktiraju odbornika, da mu postave pitanje, da od odbornika dobiju odgovor, da pokrenu razne oblike građanskih inicijativa, možda koji će nakon prolaska kroz gradske uprave i veće doći na dnevni red Skupštine grada. Sam taj odnos građana i odbornika mora biti dvosmeran. Svečana sednica Skupštine grada Novog Sada, na kojoj će odbornici odlučivati o dobitniku februarske nagrade, bit će održana u petak. Podsećamo, Komisija za obeležavanje praznika, dodelu priznanja i međugradsku saradnju predložila je Skupštini grada profesora doktora Đorđa Petrovića za dobitnika februarske nagrade za 2012. godinu. Dve su tačke centralne i bitne za ovu Skupštinu grada, to je dakle odluka o dobitniku februarske nagrade i druga tačka je odluka o bratimljenju Novog Sada i Gomelja. Na sednici ovoj će se u skladu sa zakonom o lokalnim izborima naći i ostavka odbornice Aleksandre Jerkov i shodno tome odluka o dodeli mandata odborniku Lige socijaldemokrata Vojvodine. Svečana sednica Skupštine grada će u petak početi u 11 sati.